Irfan Mehmed iz Severne Makedonije i takmičarka iz Bosne i Hercegovine Amina Baralija. Pobjednici su Streličarskog kupa Strela Mira, koji je održan u Novom Pazaru. Regionalna manifestacija u tradicionalnom streličarstvu okupila je selekcije Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Severne Makedonije, Albanije, Turske i domaćina Srbije. Na letnjoj pozornici u gradskom parku Irfan Mehmed je u finalu bio bolji od predstavnika Srbije Dževada Čuljevića, dok je na trećoj poziciji završio Faruk Veleder iz Bosne i Hercegovine. Imao me od cel Balkan prekrasna atmosfera, znači stvarno prelijepo veše sve i na kraj dobio me zlato. Prvo mesto, se vraćamo u Makedoniju sa zlato, srekni sme. Amina Baralije je u duelu za prvo mesto nadmašila Albanku Armelu Tušej, a treće mesto zauzela je Nasiha Hasić iz Bosne i Hercegovine. Iz Novog Pazara utisci su fenomenalni. Naravno, samim tim što smo osvojili mjesta, mislim da smo ekipno bili najbolji. Definitivno samo lijepo usmane i lijepo osjećaj. Bošnjačko nacionalno vijeće bilo je glavni pokrovitelj takmičenja koje je organizovala ustanova Sandžačke igre u saradnji sa regionalnom turističkom organizacijom Sandžaka. I dobro je da ovakav sport da pod nazivom Strijela mira ostane da živi, ovaj turnir zapravo ostane da živi i da traje u Novom Pazaru kroz organizaciju sandžačkih igara. I mislimo da će uz saradnju sa regionalnom turističkom organizacijom Sandžaka postati to tradicija i da ćemo u drugim opštinama razviti ovo tradicionalno streličarstvo. Mi smo izuzetno zadovoljni, imali smo veliki broj takmičara i posjetilaca. I cilj nam je da u Novom Pazaru i u sandžačkim opštinama bude što više manifestacija, kako sportskih, tako i kulturnih. Tokom dva dana na prvoj Strijeli mira u Novom Pazaru nadmetalo se 17 takmičara u muškoj i 11 u ženskoj konkurenciji.